Festival dečije pesme Zlatna pčelica proslavlja punoletstvo. 18. put mališani će se natpevavati za titulu Zlatne pčelice 2014. U petak 26.12. u 18. sati u Domu vojske biće organizovan 18. festival dečije pesme, na kome će učestvovati, biti 16 kompozicija sa 37 solista u pratnji hora Pčelice, kojim rukovodi Ivana Đurković Filipović, profesor muzike i hora muzičke škole, i hor muzičke škole kojim rukovodi profesorka Ninoslava Podvinski. U Pčelici očekuju punu salu Doma vojske i velike aplauze za male izvođače. Umetnički direktor festivala je Milan Minja Marković. Očekujem kao i svake godine da sala Doma vojske bude prepuna. Ovom prilikom pozivam sve bake i deke i sve roditelje da dođu i da svojim aplauzom prate festival, odnosno da prate svoju dečicu. Stručni žiri dodelit će nagradu za najbolju kompoziciju Zlatna pčelica 2014. ali i za najbolji tekst, aranžman kao i za pevače. Biće proglašeni najbolji duet i trio, a nagradit će se i najmlađi vokalni solista kao i najbolji scenski nastup.